الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني أدنو إليه ساجدا بجبيني. A zatim, draga braćo u dini islamu, cijenjeni postači, blagoslovljeni mjesec Ramazan je nama pa u polovinu. Vjernici se trude da Allahovu milost, oprost i nagradu steknu. Trude se da kroz intenzivniji ibadet povećaju svoju bogobojaznost i budu bliži Allahovom Dželešanuhu zadovoljstvu. Danas je, braćo, 15. a u ponedjeljak, inša Allahu ta'ala, je 17. Ramazan. To je dan kada su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi na Bedru izvojevali veliku pobjedu. A onda nam pokazali i kako se poslije bitke vode mnoge druge bitke. I uistinu, braćo, šta bi značila pobjeda na Bedru u toj odsutnoj bitci da nisu slijedile pobjede koje su u bitkama sa sobom vojevali uglednici našeg umeta i u svemu bili i ostali primjer svim generacijama do dana sudnje. Pobjeđivali su u bitkama protiv stalnog i otvorenog čovjekovog neprijatelja, šejtana lanetullahi alejhi, koji ih je na grijeh nagovarao, podsticao, lijepim im ga prikazivao, a oni snažnom vjerom, a ustrajno izvršavajući obrede vjere, vjeru svoju jačali, njegovom pozivu se odolijevali i iz pobjeda u pobjedu hodili. Nagovarao ih je prokletnik da po vrućini ne idu u boj, a oni su znali da je džehennemska vrelina vruća i u boj su išli. Nagovarao ih je da neko od njih je bolji od drugog. Na sukob, svađu i razdor ih posticao, a oni su se čvrsto Allahovog užeta držali. Nagovarao ih je na svakojaki grije i prijestup, a oni su uvijek ostajali čvrsto i stameno u pokornosti Allahu Dželešanu, jer su znali, ubijeđeni su bili, da ono što je kod Allaha Dželešanu vječno je, a šeitanove ponude su prolazne. Draga braćo, danas se tačno prije 30 godina u ovim ramazanskim mubarek danima prisjećamo nastajanja Armije Republike Bosne i Hercegovine. Vremena našeg bosanskog Bedra. Vremena kada je agresor napao našu vjeru, domovinu i slobodu. Bez sumnje njena borba od prije 30 godina se može uporediti sa Bedranskom bitkom, jer je bila i malobrojnija i slabije naoružana od neprijatelja. Zar tako, braćo, ne bijaše i na Bedru? 300 slabo naoružanih naspram 1000 dobro opremljenih. Motiv neprijatelju na Bedru bijaše onemogućiti da se ikad i nigdje više sežda uzvišenom Allahom čini. Motiv neprijatelju bijaše i ovdje uništiti sve što je seždom oplemenjeno i što islam simbolizira. Zar nije, braćo, preko 1000 džamija srušeno? Kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pred Bedarsku bitku molio uzvišenog Allaha da ga pomogne
jer ako ga ne pomogne, neće više biti sežde na zemlji. Ista dova je iz naših usana tekla te 92. godine. Allah Đelešanuhu je čuo naše dove, pomogao nas, odbranjena je sežda, opstali smo, a to je, braćo, pobjeda. Tu pobjedu izvojevali su brojni, svjesni i hrabri ljudi. Mnogi su nas zbog tog plemenitog cilja i napustili, za čije duše trajno Allaha Đelešanuhu molimo za rahmet i magfiret. Neki koji su preživjeli taj period odbrane po Božijem zakonu polako napuštaju naše redove. Obaveza nas živih je da čuvamo spomen na sve njih, da gajimo i razvijamo kulturu pamćenja, da čuvamo sjećanje na Armiju Republike Bosne i Hercegovine koja je ovdje branila čovjeka, njegovu čast, vjeru, dostojanstvo i slobodu. To, braćo, stalno imajmo na umu i budimo ponosni na to, jer to nisu nikakvi interes, već čista univerzalna vrijednost. Iz tih događaja, braćo, iz takve historije, kao muslimani moramo učiti. Kur'an nas kroz mnoge primjere podsjeća na tragične posljedice naroda koji iz prošlosti nisu učili. Ono što je iza nas mora biti pouka zarad ovoga sada, zarad sigurnije i sretnije naše budućnosti. Za razliku od ashaba, braćo, mi poslije povratka sa bedratskog poprišta nismo odlučno stupili. U bitke sa sobom nismo se odlučno suprotstavili šejtanu i njegovom nagovaranju na grijeh i prijestup. Pa je pobjeda na bosanskom bedranskom poprištu danas, 30 godina poslije, ugrožena. O koncu visi i naš opstanak je opet u pitanju. Svjedoci smo, braćo, da se naša milenijska prošlost permanentno negira, a još važnije, budućnost nam se želi okupirati, da o nama i našoj domovini drugi odlučuju. Zato će njeno oslobođenje u narednom periodu biti najozbiljniji izazov za naš narod. Ukoliko želimo za sebe i svoju djecu imati budućnost po našoj mjeri. Narod, braćo, koji je lišen svoga cilja, te tura od jedne budućnosti do druge. Narod koji samo reagira na promjene, jednu za drugom, ići će iz krize u krizu, dok ne uđe u takvu iz koje će se teško ispaviti. Šejtan prokleti, braćo, želio je i među ashabe ubaciti razdor, neslogu, svađu. Želio je oslabiti njihove redove i neprijatelju ih lakim plijenom učiniti. Zato, draga braćo, neka u obilježavanju 30. godišnjice Armije Republike Bosne i Hercegovine i sjećanju na Bedr ove kuranske riječi budu poticaj da čuvamo naše jedinstvo i naše vrijednosti, budemo ponosni na časnu obranu ove zemlje i da izborenu slobodu i državu gradimo i razvijamo na Allahovo zadovoljstvo i dobrobit svih nas.
Uzvišeni Allah poručuje: i izbjegavajte ono što će dovesti do smutnje, koja neće pogoditi samo one među vama koji su krivi. I znajte da Allah strašno kažnjava. Istinu je rekao Uzvišeni Allah. Mi molimo Uzvišenog Allaha: pomozi nam da našu domovinu učinimo postojanom i naprednom, da u njoj čuvamo vjeru, mir i slobodu. Našu vojsku učini slobodom, simbolom snage i hrabrosti, a naše čestite šehide uvedi u lijepi džennet. Gospodaru naš, molimo te, smiluj nam se i oprosti nam, nama, našim roditeljima, porodcama i potomstvu našem i svim vjernicima i vjernicama. Bi rahmetike ja arhamar rahimin. Ja Rabbi, ja man huwa murshidi, ايقنت ان اليك مرادي وموعدي، فعشقت كل حروف كتابك مهتدي.